Moskve. Sve ključne komponente, uključujući rakete, bile su postavljene u rumunskoj bazi u decembru 2015. ali još nisu bile u potpunosti integrisane u sistem NATO-a za odbranu od balističkih raketa. Raketni štit koristi mrežu radara koji prate potencijalne pretnje atmosferi pre nego što lansira projektil iz nepokretne baze ili flote. Sistem će uskoro biti stavljen pod kontrolu NATO-a. Naime, Rumunija je maja 2011. potpisala sa Vašingtonom sporazum o razmeštanju dela američkog antiraketnog štita u Evropi na svojoj teritoriji. Za to je određena vojna baza Deveselu. U cilju pristupanja NATO paktu, Rumuni su odlučili da ovu bazu ustupe Amerikancima, a kako je tada objasnio bivši rumunski predsjednik Traian Băsescu, u Deveselu će biti stacioniran bataljon od 600 američkih vojnika, dok će nad bazom komandu imati visoki oficir rumunske armije. Baza se inače prostire na 175 hektara, u njoj će biti postavljene tri baterije, odnosno 24 rakete presretača SM-3. Deveselu je izabran jer predstavlja idealnu lokaciju, nalazi se na nešto više od 500 km od ruske flote u Crnom moru i pod lupom drži južni deo Rusije. Za poređenje, baza Moronov u Poljskoj nalazi se na manje od 100 km od glavne baze ruske baltičke flote u enklavi Kaliningrad. Osim baze Deveselu, Rumuni su Sjedinjenim američkim državama ustupili na korišćenje luku Konstanca i obližnji aerodrom Kogalinačeu za tranzit vojske i tehnike na Bliski istok. Sjedinjene američke države su 2004. godine odlučile da u sklopu transformacije oružanih snaga zatvore skoro polovinu od 589 vojnih baza u Europi. Stručnjaci NATO naglasak, posebno posle ukrajinske krize 2014. i konfrontacije sa Rusijom, nisu dali na klasičnim vojnim bazama, već na takozvanim punktovima zajedničke bezbednosti koji bi trebali da budu razmešteni u prvom redu u zemljama oko Crnog mora, u novim članicama NATO-a Rumuniji i Bugarskoj, kao i zemljama koje se graniče ili se nalaze u blizini granica Rusije, kao što su Baltičke države i Poljska. Rusija sa nezadovoljstvom gleda na takvu demonstraciju snaga svog hladnoratovskog rivala u nekad komunističkoj istočnoj Evropi u kojoj je ranije bila uticajna. Moskva smatra da NATO pokušava da okruži Rusiju blizu strateški važnog Crnog mora, sedištu ruske flote, u kojem Savez planira da pojača patrole. Aktiviranje štita dolazi u vreme dok NATO jača svoje snage u Poljskoj i na Baltiku, čemu Rusija odgovara jačanjem svojih zapadnih i južnih bokova s tri nove divizije. Uprkos američkim uveravanjima, Kreml smatra da je pravi cilj protiv raketnog štita neutralisanje ruskog nuklearnog arsenala u slučaju međusobnog rata u kojem bi Sjedinjene američke države prve izvele napad. U Moskvi oko toga nemaju dilemu. To je za njih raketno-nuklearno opkoljavanje Rusije. Za Moskvu to nije nikakav odbrambeni štit, već ofanzivni američki mač. Štit se oslanja na radare koji registruju lansiranje raketa u svemir. Senzori zatim mere putanju rakete, a protivraketni projektili presreću i uništavaju cilj u svemiru pre nego što se vrati u zemljinu atmosferu, što se može učiniti iz brodova i kopnenih baza. Na svečanosti u Deveselu Robert Bell, izaslanik američkog ministra odbrane Cartera, u NATO-u kaže: "Sada imamo moć da zaštitimo NATO u Evropi." A generalni sekretar NATO-a Stoltenberg poručuje: "Današnji dan je važan trenutak za NATO i transatlantsku bezbednost. Ovo je prva kopnena protivraketna baza iz koje je moguće otkriti, pratiti i presresti balističke rakete i to iznad atmosfere. Pretnja NATO saveznicima raketama izvan euroatlantskog prostora je realna. Nekoliko država nastoji da ih razvije. Naša protivraketna odbrana je dugoročna investicija protiv dugoročne pretnje," rekao je Stoltenberg, ističući da je protivraketni štit defanzivan i nije uperen protiv Rusije. Baza u Deveselu je deo napora da se evropske države NATO-a zaštite od balističkih raketa, navodi NATO. Dan kasnije poljski i američki zvaničnici su proglasili početak izgradnje drugog takvog postrojenja kod poljskog sela Redžikova u blizini Baltičkog mora. Baza u Poljskoj će, kada bude završena 2018. kompletirati istočnoevropski štit koji će učiniti i radar u Turskoj, 4 američka razarača u Španiji opremljena vođenim protivbalističkim raketama i štab u Ramštajnu u Nemačkoj. Danska i holandska mornarica opremit će svoje fregate radarima koji će također biti deo protivraketnog štita.
Američki zvaničnici kažu da raketni štit u Rumuniji, koji je koštao 800 miliona dolara, treba da bude odbrana od raketne pretnje Irana i da nije usmeren protiv Rusije. Postrojenje američkog sistema protiv raketne odbrane u Rumuniji, namenjeno zaštiti Evrope od balističkih raketa, neće služiti kao odbrana od ruskih raketa, kaže zamenik američkog sekretara za odbranu Robert Vork. Sjedinjene Američke Države i NATO su saopštili da je protivraketni štit, koji može da prati i obori dolazeće rakete, isključivo odbranben i da je u svakom slučaju nemoćan protiv ruskih interkontinentalnih balističkih raketa. Na pitanje da li se na lokaciji u Rumuniji i predviđenoj lokaciji u Poljskoj može razviti tehnologije u borbi protiv ruskih raketa, Vork je rekao da uopšte ne postoje planovi da se to uradi. Ovo je za širu zaštitu od pretnji van područja Euroatlantske zone delovanja, rekao je Vork. Rusi, međutim, misle drugačije. Aktiviranje protivraketnog štita NATO u Rumuniji predstavlja direktnu pretnju za rusku bezbednost, saopštio je Kreml. Bez sumnje, raspoređivanje protivraketnog sistema je pretnja po bezbednost Ruske Federacije. Biće preduzete mere da se osigura neophodan nivo bezbednosti zemlje, upozorio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Ruski zvaničnici su odbacili uveravanje Sjedinjenih Američkih Država da je planirani protivraketni štit namenjen odbrani od raketnih pretnji iz Irana, a predsjednik Rusije Vladimir Putin je rekao da je odluka Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a da nastave s tim projektom, čak i posle nuklearnog sporazuma o iranskom nuklearnom programu, dokaz da je uperen protiv njegove zemlje. Stvaranje evropskog i globalnog raketnog odbrambenog štita ima negativan uticaj na stratešku stabilnost, ocenio je Mihajl Uljanov, šef odeljenja Ruskog ministarstva spoljnih poslova za proliferaciju i kontrolu naoružanja. Uljanov je naglasio da aktiviranje štita nema za cilj samo da neutrališe rusko ofanzivno naoružanje, što je optužba koju Pentagon kategorički odbacuje, već da Deveselu može biti opremljen i pretećim krstarećim raketama. Naši direktni interesi i interesi naše nacionalne bezbednosti su pogođeni ovom odlukom, rekao je ruski zvaničnik. Nije isključeno istupanje Rusije iz sporazuma o smanjenju i ograničenju strateškog ofanzivnog naoružanja kao odgovor na razmeštanje novih američkih protivraketnih sistema u istočnoj Evropi, upozorava Viktor Ozerov, predsjednik Odbora za bezbednost u Savetu Federacije Rusije. To je bez sumnje krajnja mera i nadam se da do nje neće doći, ali nije slučajno ruski parlament, ratifikujući novi start, ostavio napomenu da raspoređivanje elemenata protivraketne odbrane može biti jedan od razloga istupanja Rusije iz sporazuma. Te krajnje mere su moguće ako Rusija zaključi da raspoređivanje elemenata protivraketne odbrane ima nepovratan karakter i da postoji realna pretnja po našu bezbednost, kaže Ozerov. Već dugi niz godina ruska strana je u više navrata skretala pažnju na rizike koje predstavlja takvo jednostrano raspoređivanje strateških sistema raketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država po međunarodnu bezbednost i stabilnost. Bili smo spremni da blisko sarađujemo, uključujući stvaranje zajedničke protivvazdušne odbrane sa NATO-om, koja bi bila izgrađena na principu sektora. To bi zaista moglo da zaštiti region od mogućih raketnih pretnji izvan Evroatlantskog regiona, a da istovremeno ne naruši strateški paritet, izjavila je Marija Zaharova, portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Rusija je prisiljena da razmotri kako da reaguje na pretnju koju predstavlja raketni sistem NATO u Rumuniji, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin i poručio, neće nas navući u trku naoružanjem, a Rusija će nastaviti da radi kako je do sada radila. Putin je ocenio da je raketni sistem NATO jasno narušavanje vojnog sporazuma Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Putin smatra da raspoređivanje odbrambenog raketnog sistema Sjedinjenih Američkih Država u Evropi predstavlja gomilanje američkog nuklearnog potencijala. To nije odbrambeni sistem, to je deo strateškog nuklearnog potencijala Sjedinjenih Američkih Država koji je prenet na periferiju, rekao je Putin i dodao da pod periferijom misli na istočnu Evropu. Ljudi koji su doneli odluku o raspoređivanju raketnog odbrambenog sistema u svojoj zemlji treba da znaju da su do sada živeli mirno, ugodno i bezbedno. Međutim, poručio je Putin, nakon što su novi elementi odbrambenog raketnog štita Sjedinjenih Američkih Država raspoređeni u Evropi, Rusija mora da razmišlja o smanjenju pretnji po nacionalnu bezbednost.
Ruski predsjednik je ocenio da američko raspoređivanje rakete u Rumuniji i Poljskoj predstavlja jasno kršenje sporazuma o nuklearnim snagama srednjeg dometa i podsjetio da su Sjedinjene Američke Države odbile predloge Rusije za saradnju na polju raketne odbrane i upitao gdje je ta nuklearna pretnja iz Irana kojom američka vojska opravdava postavljanje štita u Rumuniji. Američka ambasada u Moskvi osporava ruske navode kao neprihvatljive i neodgovorne i tvrdi da sistem protivraketne odbrane nije usmeren na Rusiju niti narušava njen strateški potencijal, te da je sa stanovišta geografije i fizike nemoguće obarati ruske interkontinentalne rakete iz Rumunije ili Poljske. Vašington napominje da je cilj istočnoevropskog štita da spreči potencijalnu opasnost iz Irana. Rusko ministarstvo odbrane pak tvrdi da su navodi da Teheran predstavlja potencijalnu pretnju po NATO neosnovani. Položaj Rusije značajno otežava razmeštanje američkog protivraketnog odbrambenog sistema, koji uprkos činjenici da u sadašnjem stanju kao vojni odbrambeno-tehnički sistem ima neznatan uticaj na ruske strateške snage, potencijalno u kombinaciji sa promjenama u američkoj vojnoj doktrini za Rusiju može biti veoma opasan. U kombinaciji sa preciznim konvencionalnim projektilima predstavlja ozbiljnu pretnju bezbednosti Ruske Federacije. Američki protivraketni štit na kraju može Rusiju da liši mogućnosti primjene strateškog oružja i onesposobiti sistem nuklearnog odvraćanja. Rusiji je, kao što su njeni predstavnici u više navrata izjavljivali, potrebno više od onoga što nude Sjedinjene Američke Države, a to je verbalno ubeđivanje da protivraketna odbrana u Europi nije usmerena protiv Rusije i da su mogućnosti tog sistema krajnje ograničene u pogledu uticaja na ruski potencijal nuklearnog odvraćanja. Moskvi je potreban pravno obavezujući sporazum koji bi garantovao da protivraketna odbrana nije usmerena protiv Rusije. Teško da će Amerikanci ispuniti ruske zahteve. Oni su već jednostrano napustili sporazum o sistemu protivraketne odbrane iz 1972. i svakako nisu to učinili da bi sada 12 godina kasnije sklopili drugu verziju istog sporazuma i to u jeku realizacije antiraketnog štita. Američki Prompt Global Strike je stvorio sistem nenuklearnih preciznih nadzvučnih snaga sposobnih za udar na najvažnije neprijateljske ciljeve, što je brže moguće, samo nekoliko sati od odluke. Osim toga, izbor takvih sistema zaobilazi međunarodne ugovore i sporazume koji ograničavaju stvaranje i implementaciju ofanzivnih nuklearnih snaga, zadržavajući stratešku prednost prilikom napada. Situacija u kojoj bi se skladištio ruski strateški nuklearni potencijal bi značilo kao da je delimično i uništen. Preostali nuklearni potencijal bi u celosti ili do tačke u kojoj bi mogući odgovor bio sveden na najmanju moguću meru, bio neutralisan od strane američkog protivraketnog odbrambenog sistema. Svaki američki pokušaj u ovom smislu je crvena linija za Rusiju. Vašington, međutim, nimalo ne haje za ruske strepe. Ruski predsjednik Putin je upozorio da su se Sjedinjene Američke Države 2002. jednostrano povukle iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i da sada sa saveznicima iz Europe pokušavaju da stvore svoj sopstveni protivraketni sistem, čime se u potpunosti menja balans sila u svetu. I zaista, Zapad već duže vreme gura Rusiju uz zid do linije koja je crvena opasnost za Rusiju i na koju mora da se odgovori. Moskva je tražila da zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama i NATO-om učestvuje u izgradnji i upravljanju američkim antiraketnim štitom u Poljskoj i Rumuniji. Odbijena je. Onda je Rusija zatražila Sjedinjene Američke Države i NATO u pisanoj formi garantuju da američki antiraketni štit nije uperen protiv Rusije. Moskva je odbijena. Sjedinjene Američke Države ne žele da daju garancije čak ni na običnom papiru, već traže da im Rusi tako naivno poveruju na reč da će u američkim bazama u Rumuniji i Poljskoj biti stacionirane američke rakete koje, navodno, mogu da presreću iranske i severnokorejske interkontinentalne projektile. Na stranu to što ni Pjongjang ni Teheran još nemaju rakete takvog dometa. Na stranu to što geografija kaže da kada bi Severna Koreja gađala raketama teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, učinila bi to preko Pacifika, a ne preko kineske ili rumunske teritorije. U američkim bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će smešteni projektili koji mogu da obaraju ruske interkontinentalne rakete kopnenog baziranja već u početnoj fazi leta, odmah po lansiranju.
Time je obezvređen i praktično devastiran ruski sistem nuklearnog odvraćanja baziran na interkontinentalnim projektilima kopnenog baziranja. Osim toga, američke rakete u bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će modularnog tipa. Za manje od 10 minuta na lanserima se umjesto raketa presretača mogu postaviti ofanzivni projektili za gađanje gradova ili industrijskih centara. Lanseri mogu da ispaljuju jedne i druge vrste raketa. Američki sistemi protivraketne odbrane ugrožavaju ruske strateške raketne komplekse koji su razmešteni u evropskom delu zemlje, što znači da ugrožavaju polovinu ruskog raketnog nuklearnog štita. U toj situaciji Rusija nema efektivnu moć ni prvog ni drugog raketnog nuklearnog udara kopnenog baziranja. Time se Moskva dovodi u situaciju da joj se preko raketnog štita u Poljskoj i Rumuniji navlači omča oko vrata i sve jače priteže. Kad je Zapad odbio sve ponude Rusije oko raketnog štita u Europi, Moskva je odlučila da američkom raketnom štitu u Rumuniji i Poljskoj odgovori raspoređivanjem svojih raketa Iskander na Krimu i u oblasti Kaliningrada. Vojno su to logični potezi, jer sa Krima najnovije verzije Iskandera mogu da dosegnu Rumuniju, odnosno da unište američke rakete u bazi u toj zemlji, a iz oblasti Kaliningrada pokrivaju deo Poljske gde će biti raspoređene rakete. Iskander M je samo deo kompleksa odbrambenih mera koje Rusija i njena armija preduzimaju radi zaštite vlastitih građana. Rusija će putem razmeštanja sistema protivraketne odbrane pružiti otpor pokušajima pojedinih država da steknu vojnu nadmoć, navedeno je u novoj verziji vojne doktrine Ruske Federacije koja je objavljena decembra 2014. godine. Jedna od tačaka doktrine glasi: suprotstavljanje pokušajima pojedinih država ili grupa država da steknu vojnu nadmoć realizovaće se razmeštanjem sistema strateške protivraketne odbrane, postavljanjem oružja u svemirskom prostoru i razmeštanjem strateških sistema konvencionalnog dirigovanog naoružanja. Novom verzijom vojne doktrine Rusija zadržava pravo da na primjenu vojne sile odgovori nuklearnim naoružanjem. Ruski predsjednik Putin je poručio da će njegova zemlja novim nuklearnim i konvencionalnim oružjem posljednje generacije odgovoriti na poteze Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a, ali će pažljivo odmeriti cenu ulaganja u vojne sisteme da ne bi preopteretila svoju privredu. U govoru na sastanku u Kremlju o planu modernizacije oružja, Putin je rekao da Zapad ne bi trebalo da se iznenadi zbog nastojanja Moskve, jer postoji plan raketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država i druge odluke za koje je rekao da ugrožavaju bezbednost Rusije. Više puta smo upozoravali da ćemo morati da odgovorimo kontramerama da bismo osigurali svoju bezbednost, rekao je Putin, dodavši da će on biti odgovoran za vladin odbor koji nadgleda vojnu industriju. Rekao je da program modernizacije naoružanja za 2016-2025. godinu treba da se usredsredi na izgradnju novog ofanzivnog oružja da bi se obezbedilo garantovano nuklearno odvraćanje, ponovno naoružavanje strateške i avijacije dugog doleta, stvaranje sistema odbrane vazdušnog prostora i razvoj konvencionalnog oružja visoke preciznosti. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašaluk? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije.
Drugi kosovski boj i kosmetska legenda, najčitanije ratne knjige koje su ušle u legendu koja se čita i prepričava. Jedinstvene i neponovljive knjige u kojima su opisane stotine teških borbi koji su pripadnici srpske vojske i policije vodili na Kosovu i Metohiji 1998. i 1999. godine protiv šiptarskih terorista, mudžahedina i stranih plaćenika tokom agresije NATO-a i kopnene agresije iz Albanije. Rat za Kosovo. Jedinstvena knjiga nad knjigama o Kosovu i Metohiji. U ovoj knjizi su sve činjenice i dokumenta potrebni da saznate istinu o završnom 20-godišnjem ratu za Kosovu i Metohiju. U dokumentarnom filmu Pakao košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule Košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnijeg agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, Bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snage i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine možete poručiti na telefone 011-311-8290 i 011-311-8291. Da zaključimo. Uprko snažnom protivljenju Rusije, Sjedinjene Američke Države su ipak aktivirale deo raketnog istočnoevropskog štita i čvrsto su rešene da ga kompletiraju. Ali Vašington se ni tu ne zaustavlja. Američki ministar odbrane Ashton Carter izjavio je početkom aprila 2016. godine da će sistem protivraketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država biti uspostavljen i u Južnoj Koreji, uprkos protivljenju Kine. To je deo zaštite naših sopstvenih snaga na Korejskom poluostrvu i zaštite Južne Koreje. To nema nikakve veze sa Kinom, smatra Carter. Vašington i Seul su početkom marta 2016. počeli pregovore o razvoju sistema za odbranu od pretnje severnokorejskih projektila, pošto je Pjongjang sproveo nuklearne probe i lansirao rakete dugog dometa. Mogućnost da se u Južnoj Koreji rasporedi jedan od najrazvijenijih sistema protivraketne odbrane u svetu pominje se već godinama. Kina i Rusija međutim smatraju da bi to predstavljalo potencijalnu pretnju za stabilnost regiona. Rečuju, iako američki zvaničnici pomenute sisteme protivraketne odbrane ocenjuju odbranbenim, činjenice su drugačije. Nema sumnje da se radi o američkom pokušaju da se neutrališe ruski i kineski nuklearni potencijal i promeni globalna strateška ravnoteža na štetu Rusije i Kine. Tako ponašanje čovečanstvo približava nuklearnoj kataklizmi. Nije 12. čas, ali je blizu. Naučnici koji proučavaju mogućnosti izbijanja nuklearnog sukoba pomerili su kazaljke na satu atomskog rata na 3 minuta do ponoći, to jest do upotrebe ovog oružja za masovno uništenje. Koliko je opasno kada je 3 minuta do 12? Odgovor možda leži u činjenici da je za vreme kubanske krize, kada je prema opšte prihvaćenom mišljenju planeta bila najpribližnija izbijanju nuklearnog rata, ovaj časovni pokazivao 7 minuta do sudnjeg dana. Stručnjaci za ovu oblast okupljeni oko organizacije i sajta Bilten atomskih naučnika decenijama mere vreme na ovaj način. Čikaški naučnici tvrde da su početkom 2015. godine morali da pomere kazaljke unapred za 2 minuta u odnosu na 2012. jer su konflikt u Ukrajini i osavremenjivanje nuklearnog arsenala u Sjedinjenim Američkim Državama i Rusiji povećali rizik od dolaska do tačke posle koje više ništa ne bi bilo isto. Mogućnost svetske katastrofe veoma je velika. Potrebno je da se veoma brzo nešto učini da bi se smanjili izgledi od propasti, kaže se u saopštenju Biltena atomskih naučnika. Eksperti iz Chicaga smatraju da je ovo gori moment od onog iz 1962. kada zamalo da nije izbio rat zbog sukoba Vašingtona i Moskve oko raspoređivanja sovjetskih nuklearnih raketa na Kubi. Na ideju o satu koji meri minute do Armagedona došlo se 1947. godine da bi se svet upozorio na mogućnost još jedne Hirošime. Planeta je od toga bila najudaljenije 1991. posle potpisivanja ugovora o smanjivanju strateškog naoružanja START između hladnoratovskih neprijatelja i raspada Sovjetskog saveza. Tada je časovnik pokazivao 17 minuta do ponoći. Gotovo svi eksperti slažu se i upozoravaju da mnogi politički potezi ukazuju na kataklizmične pripreme. Bilten atomskih naučnika navodi da je za približavanje kazaljki kriva modernizacija nuklearnog oružja u Sjedinjenim Američkim Državama i Rusiji bez obzira na dogovore o razoružanju.
Kako je prošle godine pisao New York Times, Washington bi u sljedećih 30 godina mogao da potroši 1000 milijardi dolara na obnavljanje atomskih zaliha. Osavremenjivanje starog i izgradnja novog nuklearnog oružja će samo u narednih 10 godina iznositi 533 milijarde dolara, dodaje ovaj dnevnik. Šef Bele kuće Barack Obama je 2009. sa tadašnjim ruskim predsjednikom Dmitrijem Medvedevom potpisao sporazum Novi Start, koji ih je obavezao da smanje broj raspoređenih nuklearnih bojevih glava na 1550 do 2021. godine. Vašingtonski centar za neproliferaciju oružja ističe da sve američke države planiraju da grade 12 nuklearnih podmornica, 100 strateških bombardera, kao i međukontinentalne balističke rakete, zbog čega će se u vojne svrhe trošiti kao u vreme predsjednika Ronalda Reagana i Hladnog rata. Da podsjetimo, svjetske vojne vele sile svoje nuklearne strateške snage su organizovali u takozvane trijade, koje se sastoje od, pod jedan, interkontinentalnih nuklearnih projektila, pod dva, projektila koji se ispaljuju sa podmornica i pod tri, nuklearnog naoružanja kojim su opremljeni avioni. Uz Rusiju najjaču takvu trijadu imaju Sjedinjene Američke Države. Čime to Amerikanci raspolažu? Pod jedan, projektil Trident. Prema nekim procenama, reč je o najskupljem projektilu na svetu. Ovaj termonuklearni balistički projektil ispaljuje se sa podmornice i lansira se ispod površine mora. Težak je 80 tona, ima domet od 7400 km, a leti brzinom od 21.000 km na sat. Po dva, projektil LGM-30 Minuteman. Od 2014. godine je jedini interkontinentalni nuklearni balistički projektil koji Sjedinjene Američke Države koriste. Dug je 18,2 metra, težak 35 tona i ima domet od 13.000 km. Kada se ispali, leti brzinom od oko 23.000 km na sat. Sjedinjene Američke Države ih trenutno imaju oko 450, a svaki je opremljen sa 2 do 3 nuklearne glave. Po tri avioni B-2 i B-52. Amerikanci trenutno imaju stotinak B-2 i B-52 bombardera koji su sposobni za nuklearne misije. Taj broj planiraju da smanje na oko 60. B-52 tvrđava je strateški bombarder dugog dometa koji je prvi put poleteo davne 1952. godine. I Rusija se, poput Sjedinjenih Američkih Država, oslanja na takozvanu nuklearnu trijadu. Potvrdio je to i sam Putin kada je rekao da je nuklearna trijada sastavljena od strateških bombardera, interkontinentalnih balističkih projektila i balističkih projektila koji se ispaljuju iz podmornica, osnova ruske odbrane. Jedan od projektila posebno zanimljiv javnosti je Satana. Ruski mediji su nakon početka ukrajinske krize aktualizovali priču o ovom oružju. Pisali su da u istoriji čovečanstva nije postojalo tako moćno oružje kao što je Satana, interkontinentalna balistička raketa pravog imena R-36M2 Vojvoda. Ime Satana dao joj je NATO, koji je naziva SS-18 Satan 3. Da bi se razumelo koliko je ova bomba razorna, uporedili su je s nuklearnom bombom bačenom na Hirošimu. Rusija smatra da su njene oružane snage uz podršku nuklearnog arsenala spremne da se suprotstave svakoj vrsti agresije. Avgusta 2014. godine Rusija... Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašalu? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. Drugi kosovski boj i kosmetska legenda, najčitanije ratne knjige koje su ušle u legendu koja se čita i prepričava. Jedinstvene i neponovljive knjige u kojima su opisane stotine teških borbi koji su pripadnici srpske vojske i policije vodili na Kosovu i Metohiji 1998. i 1999. godine protiv šiptarskih terorista, mudžahedina i stranih plaćenika tokom agresije NATO-a i kopnene agresije iz Albanije. Rat za Kosovo. Jedinstvena knjiga nad knjigama o Kosovu i Metohiji. U ovoj knjizi su sve činjenice i dokumenta potrebni da saznate istinu o završnom 20-godišnjem ratu za Kosovu i Metohiju.
U dokumentarnom filmu Pakao košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnih agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, Bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snage i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine možete poručiti na telefone 011-311-8290 i 011-311-8291. Da zaključimo. Uprkos snažnom protivljenju Rusije, Sjedinjene Američke Države su ipak aktivirale deo raketnog istočnoevropskog štita i čvrsto su rešene da ga kompletiraju. Ali Vašington se ni tu ne zaustavlja. Američki ministar odbrane Ashton Carter izjavio je početkom aprila 2016. godine da će sistem protivraketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država biti uspostavljen i u Južnoj Koreji, uprkos protivljenju Kine. To je deo zaštite naših sopstvenih snaga na Korejskom poluostrvu i zaštite Južne Koreje. To nema nikakve veze sa Kinom, smatra Carter. Vašington i Seul su početkom marta 2016. počeli pregovore o razvoju sistema za odbranu od pretnje severnokorejskih projektila, pošto je Pjongjang sproveo nuklearne probe i lansirao rakete dugog dometa. Mogućnost da se u Južnoj Koreji rasporedi jedan od najrazvijenijih sistema protivraketne odbrane u svetu pominje se već godinama. Kina i Rusija međutim smatraju da bi to predstavljalo potencijalnu pretnju za stabilnost regiona. Rečju, iako američki zvaničnici pomenute sisteme protivraketne odbrane ocenjuju odbranbenim, činjenice su drugačije. Nema sumnje da se radi o američkom pokušaju da se neutrališe ruski i kineski nuklearni potencijal i promeni globalna strateška ravnoteža na štetu Rusije i Kine. Tako ponašanje čovečanstvo približava nuklearnoj kataklizmi. Nije 12. čas, ali je blizu. Naučnici koji proučavaju mogućnosti izbijanja nuklearnog sukoba pomerili su kazaljke na atomskog rata na 3 minuta do ponoći, to jest do upotrebe ovog oružja za masovno uništenje. Koliko je opasno kada je 3 minuta do 12? Odgovor možda leži u činjenici da je za vreme kubanske krize, kada je prema opšte prihvaćenom mišljenju planeta bila najpribližnija izbijanju nuklearnog rata, ovaj časovnik pokazivao 7 minuta do sudnjeg dana. Stručnjaci za ovu oblast okupljeni oko organizacije i sajta Bilten atomskih naučnika decenijama mere vreme na ovaj način. Čikaški naučnici tvrde da su početkom 2015. godine morali da pomere kazaljke unapred za 2 minuta u odnosu na 2012. jer su konflikt u Ukrajini i osavremenjivanje nuklearnog arsenala u Sjedinjenim Američkim Državama i Rusiji povećali rizik od dolaska do tačke posle koje više ništa ne bi bilo isto. Mogućnost svetske katastrofe veoma je velika. Potrebno je da se veoma brzo nešto učini da bi se smanjili izgledi od propasti, kaže se u saopštenju Biltena atomskih naučnika. Eksperti iz Chicaga smatraju da je ovo gori moment od onog iz 1962. kada zamalo da nije izbio rat zbog sukoba Vašingtona i Moskve oko raspoređivanja sovjetskih nuklearnih raketa na Kubi. Na ideju o satu koji meri minute do Armagedona došlo se 1947. godine tog odbrambenog sistema u svojoj zemlji, treba da znaju da su do sada živjeli mirno, ugodno i bezbedno. Međutim, poručio je Putin, nakon što su novi elementi odbrambenog raketnog štita Sjedinjenih Američkih Država raspoređeni u Evropi, Rusija mora da razmišlja o smanjenju pretnji po nacionalnu bezbednost. Ruski predsjednik je ocenio da američko raspoređivanje rakete u Rumuniji i Poljskoj predstavlja jasno kršenje sporazuma o nuklearnim snagama srednjeg dometa i podsjetio da su Sjedinjene Američke Države odbile predloge Rusije za saradnju na polju raketne odbrane i upitao gdje je ta nuklearna pretnja iz Irana kojom američka vojska opravdava postavljanje štita u Rumuniji. Američka ambasada u Moskvi osporava ruske navode kao neprihvatljive i neodgovorne i tvrdi da sistem protivraketne odbrane nije usmeren na Rusiju niti narušava njen strateški potencijal, te da je sa stanovišta geografije i fizike nemoguće obarati ruske interkontinentalne rakete iz Rumunije ili Poljske. Vašington napominje da je cilj istočnoevropskog štita da spreči potencijalnu opasnost iz Irana. Rusko ministarstvo odbrane pak tvrdi da su navodi da Teheran predstavlja potencijalnu pretnju po NATO neosnovani.
Položaj Rusije značajno otežava razmeštanje američkog protivraketnog odbrambenog sistema, koji uprkos činjenici da u sadašnjem stanju kao vojni odbrambeno-tehnički sistem ima neznatan uticaj na ruske strateške snage, potencijalno u kombinaciji sa promenama u američkoj vojnoj doktrini za Rusiju može biti veoma opasan. U kombinaciji sa preciznim konvencionalnim projektilima predstavlja ozbiljnu pretnju bezbednosti Ruske Federacije. Američki protivraketni štit na kraju može Rusiju da liši mogućnosti primene strateškog oružja i onesposobiti sistem nuklearnog odvraćanja. Rusije, kao što su njeni predstavnici u više navrata izjavljivali, potrebno više od onoga što nude Sjedinjene Američke Države, a to je verbalno ubeđivanje da protivraketna odbrana u Evropi nije usmerena protiv Rusije i da su mogućnosti tog sistema krajnje ograničene u pogledu uticaja na ruski potencijal nuklearnog odvraćanja. Moskvi je potreban pravno obavezujući sporazum koji bi garantovao da protivraketna odbrana nije usmerena protiv Rusije. Teško da će Amerikanci ispuniti ruske zahteve. Oni su već jednostrano napustili sporazum o sistemu protivraketne odbrane iz 1972. i svakako nisu to učinili da bi sada 12 godina kasnije sklopili drugu verziju istog sporazuma i to u jeku realizacije antiraketnog štita. Američki Prompt Global Strike je stvorio sistem nenuklearnih preciznih nadzvučnih snaga sposobnih za udar na najvažnije neprijateljske ciljeve, što je brže moguće, samo nekoliko sati od odluke. Osim toga, izbor takvih sistema zaobilazi međunarodne ugovore i sporazume koji ograničavaju stvaranje i implementaciju ofanzivnih nuklearnih snaga, zadržavajući stratešku prednost prilikom napada. Situacija u kojoj bi se skladištio ruski strateški nuklearni potencijal bi značilo kao da je delimično i uništen. Preostali nuklearni potencijal bi u celosti ili do tačke u kojoj bi mogući odgovor bio sveden na najmanju moguću meru, bio neutralisan od strane američkog protivraketnog odbrambenog sistema. Svaki američki pokušaj u ovom smislu je crvena linija za Rusiju. Vašington, međutim, nimalo ne haje za ruske strepe. Ruski predsjednik Putin je upozorio da su se Sjedinjene Američke Države 2002. jednostrano povukle iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i da sada sa saveznicima iz Europe pokušavaju da stvore svoj sopstveni protivraketni sistem, čime se u potpunosti menja balans sila u svetu. I zaista, Zapad već duže vreme gura Rusiju uz zid do linije koja je crvena opasnost za Rusiju i na koju mora da se odgovori. Moskva je tražila da zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama i NATO-om učestvuje u izgradnji i upravljanju američkim antiraketnim štitom u Poljskoj i Rumuniji. Odbijena je. Onda je Rusija zatražila Sjedinjene Američke Države i NATO u pisanoj formi garantuju da američki antiraketni štit nije uperen protiv Rusije. Moskva je odbijena. Sjedinjene Američke Države ne žele da daju garancije čak ni na običnom papiru, već traže da im Rusi tako naivno poveruju na reč da će u američkim bazama u Rumuniji i Poljskoj biti stacionirane američke rakete koje navodno mogu da presreću iranske i severnokorejske interkontinentalne projektile. Na stranu to što ni Pjongjang ni Teheran još nemaju rakete takvog dometa. Na stranu to što geografija kaže da kada bi Severna Koreja gađala raketama teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, učinila bi to preko Pacifika, a ne preko kineske ili rumunske teritorije. U američkim bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će smešteni projektili koji mogu da obaraju ruske interkontinentalne rakete kopternog baziranja već u početnoj fazi leta, odmah po lansiranju. Time je obezvređen i praktično devastiran ruski sistem nuklearnog odvraćanja baziran na interkontinentalnim projektilima kopternog baziranja. Osim toga, američke rakete u bazama u Poljskoj i Rumuniji bit će modularnog tipa. Za manje od 10 minuta na lanserima se umjesto raketa presretača mogu postaviti ofanzivni projektili za gađanje gradova ili industrijskih centara. Lanseri mogu da ispaljuju jedne i druge vrste raketa. Američki sistemi protivraketne odbrane ugrožavaju ruske strateške raketne komplekse koji su razmešteni u evropskom delu zemlje, što znači da ugrožavaju polovinu ruskog raketnog nuklearnog štita. U toj situaciji Rusija nema efektivnu moć ni prvog ni drugog raketnog nuklearnog udara kopternog baziranja. Time se Moskva dovodi u situaciju da joj se preko raketnog štita u Poljskoj i Rumuniji navlači omča oko vrata i sve jače priteže.
kad je Zapad odbio sve ponude Rusije oko raketnog štita u Evropi. Moskva je odlučila da američkom raketnom štitu u Rumuniji i Poljskoj odgovori raspoređivanjem svojih raketa Iskander na Krimu i u oblasti Kaliningrada. Vojno su to logični potezi, jer sa Krima najnovije verzije Iskandera mogu da dosegnu Rumuniju, odnosno da unište američke rakete u bazi u toj zemlji, a iz oblasti Kaliningrada pokrivaju deo Poljske gde će biti raspoređene rakete. Iskander M je samo deo kompleksa odbrambenih mera koje Rusija i njena armija preduzimaju radi zaštite vlastitih građana. Rusija će putem razmeštanja sistema protivraketne odbrane pružiti otpor pokušajima pojedinih država da steknu vojnu nadmoć, navedeno je u novoj verziji vojne doktrine Ruske federacije koja je objavljena decembra 2014. godine. Jedna od tačaka doktrine glasi: suprotstavljanje pokušajima pojedinih država ili grupa država da steknu vojnu nadmoć realizovat će se razmeštanjem sistema strateške protivraketne odbrane, postavljanjem oružja u svemirskom prostoru i razmeštanjem strateških sistema konvencionalnog dirigovanog naoružanja. Novom verzijom vojne doktrine Rusija zadržava pravo da na primjenu vojne sile odgovori nuklearnim naoružanjem. Ruski predsjednik Putin je poručio da će njegova zemlja novim nuklearnim i konvencionalnim oružjem posljednje generacije odgovoriti na poteze SAD i NATO-a, ali će pažljivo odmeriti cenu ulaganja u vojne sisteme da ne bi preopteretila svoju privredu. U govoru na sastanku u Kremlju o planu modernizacije oružja, Putin je rekao da Zapad ne bi trebalo da se iznenadi zbog nastojanja Moskve, jer postoji plan raketne odbrane SAD i druge odluke za koje je rekao da ugrožavaju bezbednost Rusije. Više puta smo upozoravali da ćemo morati da odgovorimo kontramerama da bismo osigurali svoju bezbednost, rekao je Putin, dodavši da će on biti odgovoran za vladin odbor koji nadgleda vojnu industriju. Rekao je da program modernizacije naoružanja za 2016-2025. godinu treba da se usredsredi na izgradnju novog ofanzivnog oružja da bi se obezbedilo garantovano nuklearno odvraćanje, ponovno naoružavanje strateške i avijacije dugog doleta, stvaranje sistema odbrane vazdušnog prostora i razvoj konvencionalnog oružja visoke preciznosti. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Sve ključne komponente, uključujući rakete, bile su postavljene u rumunskoj bazi u decembru 2015. ali još nisu bile u potpunosti integrisane u sistem NATO-a za odbranu od balističkih raketa. Raketni štit koristi mrežu radara koji prate potencijalne pretnje atmosferi pre nego što lansira projektil iz nepokretne baze ili flote. Sistem će uskoro biti stavljen pod kontrolu NATO-a. Naime, Rumunija je maja 2011. potpisala sa Vašingtonom sporazum o razmeštanju dela američkog antiraketnog štita u Evropi na svojoj teritoriji. Za to je određena vojna baza Deveselu. U cilju pristupanja NATO paktu, Rumuni su odlučili da ovu bazu ustupe Amerikancima, a kako je tada objasnio bivši rumunski predsjednik Traian Băsescu, u Deveselu će biti stacioniran bataljon od 600 američkih vojnika, dok će nad bazom komandu imati visoki oficir rumunske armije. Baza se inače prostire na 175 hektara, u njoj će biti postavljene tri baterije, odnosno 24 rakete presretača SM-3. Deveselu je izabran jer predstavlja idealnu lokaciju, nalazi se na nešto više od 500 km od ruske flote u Crnom moru i pod lupom drži južni deo Rusije. Za poređenje, baza Moronov u Poljskoj nalazi se na manje od 100 km od glavne baze ruske baltičke flote u enklavi Kaliningrad. Osim baze Deveselu, Rumuni su Sjedinjenim američkim državama ustupili na korišćenje luku Konstanca i obližnji aerodrom Kogalinačeu za tranzit vojske i tehnike na Bliski istok.
Sjedinjene Američke Države su 2004. godine odlučile da u sklopu transformacije oružanih snaga zatvore skoro polovinu od 589 vojnih baza u Europi. Stručnjaci NATO naglasak, posebno posle ukrajinske krize 2014. i konfrontacije sa Rusijom, nisu dali na klasičnim vojnim bazama, već na takozvanim punktovima zajedničke bezbednosti koji bi trebali da budu razmešteni u prvom redu u zemljama oko Crnog mora, u novim članicama NATO-a Rumuniji i Bugarskoj, kao i zemljama koje se graniče ili se nalaze u blizini granica Rusije, kao što su Baltičke države i Poljska. Rusija sa nezadovoljstvom gleda na takvu demonstraciju snaga svog hladnoratovskog rivala u nekad komunističkoj istočnoj Evropi u kojoj je ranije bila uticajna. Moskva smatra da NATO pokušava da okruži Rusiju blizu strateški važnog Crnog mora, sedištu ruske flote, u kojem Savez planira da pojača patrole. Aktiviranje štita dolazi u vreme dok NATO jača svoje snage u Poljskoj i na Baltiku, čemu Rusija odgovara jačanjem svojih zapadnih i južnih bokova s tri nove divizije. Uprkos američkim uveravanjima, Kreml smatra da je pravi cilj protivraketnog štita neutralisanje ruskog nuklearnog arsenala u slučaju međusobnog rata u kojem bi Sjedinjene Američke Države prve izvele napad. U Moskvi oko toga nemaju dilemu. To je za njih raketno-nuklearno opkoljavanje Rusije. Za Mosku to nije nikakav odbrambeni štit, već ofanzivni američki mač. Štit se oslanja na radare koji registruju lansiranje raketa u svemir. Senzori zatim mere putanju rakete, a protivraketni projektili presreću i uništavaju cilj u svemiru pre nego što se vrati u zemljinu atmosferu, što se može učiniti iz brodova i kopnenih baza. Na svečanosti u Deveselu Robert Bell, izaslanik američkog ministra odbrane Cartera, u NATO-u kaže: "Sada imamo moć da zaštitimo NATO u Evropi." A generalni sekretar NATO-a Stoltenberg poručuje: "Današnji dan je važan trenutak za NATO i transatlantsku bezbednost. Ovo je prva kopnena protivraketna baza iz koje je moguće otkriti, pratiti i presresti balističke rakete i to iznad atmosfere. Pretnja NATO saveznicima raketama izvan euroatlantskog prostora je realna. Nekoliko država nastoji da ih razvije. Naša protivraketna odbrana je dugoročna investicija protiv dugoročne pretnje," rekao je Stoltenberg, ističući da je protivraketni štit defanzivan i nije uperen protiv Rusije. Baza u Deveselu je deo napora da se evropske države NATO-a zaštite od balističkih raketa, navodi NATO. Dan kasnije poljski i američki zvaničnici su proglasili početak izgradnje drugog takvog postrojenja kod poljskog sela Redžikova u blizini Baltičkog mora. Baza u Poljskoj će, kada bude završena 2018. kompletirati istočnoevropski štit koji će činiti i radar u Turskoj, 4 američka razarača u Španiji opremljena vođenim protivbalističkim raketama i štab u Ramštajnu u Nemačkoj. Danska i holandska mornarica opremit će svoje fregate radarima koji će također biti deo protivraketnog štita. Američki zvaničnici kažu da raketni štit u Rumuniji, koji je koštao 800 miliona dolara, treba da bude odbrana od raketne pretnje Irana i da nije usmeren protiv Rusije. Postrojenje američkog sistema protivraketne odbrane u Rumuniji, namenjeno zaštiti Evrope od balističkih raketa, neće služiti kao odbrana od ruskih raketa, kaže zamenik američkog sekretara za odbranu Robert Work. Sjedinjene Američke Države i NATO su saopštili da je protivraketni štit, koji može da prati i obori dolazeće rakete, isključivo odbranben i da je u svakom slučaju nemoćan protiv ruskih interkontinentalnih balističkih raketa. Na pitanje da li se na lokaciji u Rumuniji i predviđenoj lokaciji u Poljskoj može razviti tehnologije u borbi protiv ruskih raketa, Vork je rekao da uopšte ne postoje planovi da se to uradi. "Ovo je za širu zaštitu od pretnji van područja euroatlantske zone delovanja," rekao je Vork. Rusi, međutim, misle drugačije. Aktiviranje protivraketnog štita NATO u Rumuniji predstavlja direktnu pretnju za rusku bezbednost, saopštio je Kreml. Bez sumnje, raspoređivanje protivraketnog sistema je pretnja po bezbednost Ruske Federacije. Biće preduzete mere da se osigura neophodan nivo bezbednosti zemlje, upozorio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Ruski zvaničnici su odbacili uveravanje Sjedinjenih Američkih Država da je planirani protivraketni štit namenjen odbrani od raketnih pretnji iz Irana, a predsjednik Rusije Vladimir Putin je rekao da je odluka Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a da nastave s tim projektom, čak i posle nuklearnog sporazuma o iranskom nuklearnom programu,
dokaz da je uperen protiv njegove zemlje. Stvaranje evropskog i globalnog raketnog odbrambenog štita ima negativan uticaj na stratešku stabilnost, ocenio je Mihajl Uljanov, šef odeljenja Ruskog ministarstva spoljnih poslova za proliferaciju i kontrolu naoružanja. Uljanov je naglasio da aktiviranje štita nema za cilj samo da neutrališe rusko ofanzivno naoružanje, što je optužba koju Pentagon kategorički odbacuje, već da Deveselu može biti opremljen i pretećim krstarećim raketama. Naši direktni interesi i interesi naše nacionalne bezbednosti su pogođeni ovom odlukom, rekao je ruski zvaničnik. Nije isključeno istupanje Rusije iz sporazuma o smanjenju i ograničenju strateškog ofanzivnog naoružanja kao odgovor na razmeštanje novih američkih protivraketnih sistema u istočnoj Evropi, upozorava Viktor Ozerov, predsjednik Odbora za bezbednost u Savetu Federacije Rusije. To je bez sumnje krajnja mera i nadam se da do nje neće doći, ali nije slučajno ruski parlament, ratifikujući novi start, ostavio napomenu da raspoređivanje elemenata protivraketne odbrane može biti jedan od razloga istupanja Rusije iz sporazuma. Te krajnje mere su moguće ako Rusija zaključi da raspoređivanje elemenata protivraketne odbrane ima nepovratan karakter i da postoji realna pretnja po našu bezbednost, kaže Zerov. Već dugi niz godina ruska strana je u više navrata skretala pažnju na rizike koje predstavlja takvo jednostrano raspoređivanje strateških sistema raketne odbrane Sjedinjenih Američkih Država po međunarodnu bezbednost i stabilnost. Bili smo spremni da blisko sarađujemo, uključujući stvaranje zajedničke protivvazdušne odbrane sa NATO-om, koja bi bila izgrađena na principu sektora. To bi zaista moglo da zaštiti region od mogućih raketnih pretnji izvan euroatlantskog regiona, a da istovremeno ne naruši strateški paritet, izjavila je Marija Zaharova, portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije. Rusija je prisiljena da razmotri kako da reaguje na pretnju koju predstavlja raketni sistem NATO u Rumuniji, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin i poručio, neće nas navući u trku naoružanjem, a Rusija će nastaviti da radi kako je do sada radila. Putin je ocenio da je raketni sistem NATO jasno narušavanje vojnog sporazuma Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Putin smatra da raspoređivanje odbrambenog raketnog sistema Sjedinjenih Američkih Država u Evropi predstavlja gomilanje američkog nuklearnog potencijala. To nije odbrambeni sistem, to je deo strateškog nuklearnog potencijala Sjedinjenih Američkih Država koji je prenet na periferiju, rekao je Putin i dodao da pod periferijom misli na istočnu Evropu. Ljudi koji su doneli odluku o raspoređivanju raketnog